U Srbiji je u protekla 24 časa testirano 21.569 osoba, od kojih je 7.606 pozitivno na koronavirus. U protekla 24 sata preminula je 51 osoba. Na respiratorima se trenutno nalazi 243 pacijenta. Broj aktivnih slučajeva u našoj zemlji je 6.722, dok je ukupan broj registrovanih slučajeva 148.214. U Srbiji od posledica koronavirusa prema zvaničnim podacima preminulo 1.366 osoba. Direktorka Instituta Batut, Verica Jovanović, saopštila je da je veoma nepovoljno to što svi pacijenti kojima je neophodno bolničko lečenje zahtevaju i primjenu kiseonika. To dodatno komplikuje i otežava situaciju i rad, jer se za sve terapijske procedure zahteva i aktivno učešće medicinskog kadra, ističe Jovanovićeva. Kada je u pitanju vakcina, direktorka Batuta kaže da će imunizacija biti vanredna i verovatno preporučena. Ukoliko svi zajedno budemo sprovodili mere zaštite do 3. ili 4. decembra, moći ćemo da stvorimo situaciju da se kriva zaravni, izjavio je član kriznog štaba Branislav Tiodorović. Rekao je da se povoljniji rezultati ne mogu očekivati pre, jer je potrebno najmanje 10 do 12 dana primene mera da bi se videli efekti. U Novom Sadu danas je proglašena vanredna situacija zbog pogoršane epidemiološke situacije. Kako je saopšteno, to je instrument kojim grad stvara uslove za stavljanje na raspolaganje svih resursa na teritoriji grada u potrebnom kapacitetu. Od posledica COVID-19 u srpskim sredinama na Kosovu i Metohiji preminule su još 4 osobe. Tokom epidemije ukupno je umrlo 53 ljudi, saopšteno iz kriznog štaba u Kosovskoj Mitrovici. Registrovana su 52 nova slučaja infekcije koronavirusom od 181 uzorka. U Bosni i Hercegovini registrovano je 866 novozaraženih osoba nakon što je obrađeno 2689 testova. Od poslednjeg preseka preminulo je 48 osoba. U poslednje 24 sata zabeleženo je 4009 novih slučajeva zaraze koronavirusom, te je broj ukupnih aktivnih slučajeva u Hrvatskoj dostigao 21.725. Preminula je 51 osoba. Premijer Andrej Plenković izjavio je da će novi paket mera za sprečavanje širenja koronavirusa stupiti na snagu u subotu i trajeće do 21. decembra. U Sloveniji je od poslednjeg proseka potvrđeno 1767 novih slučajeva COVID-19 od 7391 testiranog, dok je od posledica bolesti preminulo još 46 pacijenata. Vlada Mađarske donela je uredbu kojom se ministar unutrašnjih poslova Šandor Pinter postavlja na čelo novoosnovane generalne direkcije nacionalnih bolnica. Zadužen je da rukovodi i nadzire rad ovog operativnog tela i da predloži organizaciona i operativna pravila rada koja mora da odobri premijer Viktor Orban. Inače, u Mađarskoj je prethodnog dana od posledica COVID-19 preminulo 115 bolesnika. Registrovano je 6360 novozaraženih. Sjedinjene Američke Države prednjače u svetu po broju zaraženih i preminulih. U toj zemlji inficirano je više od 13 miliona ljudi, a život je izgubilo preko 268.000. Amerikanci danas proslavljaju Dan zahvalnosti. Izabrani predsjednik Joseph Biden pozvao je svoje sunarodnike da odustanu od velikih porodičnih okupljanja i obećao da će odmah da se uhvati u koštac sa pandemijom čim stupi na dužnost 20. januara. Indija je druga u svetu po broju zaraženih, a Brazil treći. U Evropi najviše inficiranih ima Francuska, dok je u Velikoj Britaniji najviše preminulih. Francuski ministar zdravlja Oliver Veran rekao je da bi očekivanih novih 5000 slučajeva koronavirusa prema 16.000 registrovanih dan ranije moglo da do druge nedelje decembra omogući nastavak ublažavanja restrikcija. Veran je rekao da je stopa reprodukcije bolesti pala na 0,65%.
Nemačka kancelarka Angela Merkel potvrdila je u Bundestagu da će restriktivne mere radi smanjenja širenja koronavirusa u Nemačkoj biti na snazi do kraja decembra, a možda i duže. Rekla je da porast broja novih slučajeva koronavirusa, kao i smrtnih, predstavljaju razlog za zabrinutost. Epidemijska situacija u Finskoj naglo se pogoršala poslednjih dana, upozorila je premijerka Sanna Marin. Iako imaju jednu od najnižih stopa zaraze u Evropi, Marin je saopštila da broj novih slučajeva raste zabrinjavajućim tempom. Najveća kineska pijaca prehrambenih proizvoda obustavila je prodaju i čuvanje hlađenog i smrznutog mesa i morskih proizvoda zbog novo otkrivenih slučajeva koronavirusa povezanih sa tom vrstom hrane. Pijaca Sinfadi u Pekingu, koja se povezuje sa izbijanjem epidemije koronavirusa u junu, uklonila je proizvode i dezinfikovala više od 100 hladnjača, isključila struju u njima, piše Reuters pozivajući se na kineske portale. Vlada Hong Konga najavila je jednokratnu novčanu pomoć od 5.000 hongkonških dolara, odnosno oko 550 eura, stanovnicima koji budu imali pozitivan rezultat testa na virus COVID-19, kako bi podstakla ljude da se testiraju. Novčana pomoć namenjena je radnicima koji nemaju pravo na plaćeno bolovanje, saopštila je vlada. Međutim, pojedini kritičari te odluke izrazili su bojazan da bi ova novčana pomoć zapravo podstakla siromašne stanovnike da se izlože riziku od zaraze kako bi dobili novac od vlade. Kompanija AstraZeneca i Univerzitet Oxford priznali su da je došlo do greške tokom testiranja vakcine protiv koronavirusa, što pokreće mnoga pitanja o preliminarnim rezultatima koje su objavili. Saopštenje je izdato samo nekoliko dana nakon što su kompanija i univerzitet objavili da je njihova vakcina efikasna. Ispostavilo se da je grupa koja je dobila manju količinu vakcine bila bolje zaštićena od dobrovoljaca koji su dobili 2 cele doze. U pokušaju da spreče širenje zaraze koronavirusom, sve je više inicijativa evropskih lidera da tokom božićnih i novogodišnjih praznika ski centri ostanu zatvoreni. Nemačka je zatražila dogovor zemalja članica Evropske unije o zatvaranju skijališta do početka januara. I italijanski premijer Giuseppe Conte poručio je građanima da ne planiraju skijanje za božićne i novogodišnje praznike. Na ove vesti pobunili su se predsednici severnih italijanskih regija gde se nalaze poznati skijaški centri, jer to znači desetine miliona evra zarade manje koliko godišnje turisti ostavljaju u vreme zimskih praznika na kraju godine. A kompanija Walt Disney saopštila je da će otpustiti oko 32.000 radnika, pre svega u industriji tematskih parkova. Zbog pandemije koronavirusa broj posetioca je desetkovan, a najveći broj otkaza, čak 28.000, kao što je najavljeno još u septembru, biće uručen. Disney će zbog pandemije koronavirusa izgubiti 2,4 milijarde dolara u četvrtom kvartalu fiskalne godine, navodi se u saopštenju.